Fabio. Dario. Hajde da te čujem. Hajde. Bravo, Fabio. Bravo, Fabio. Bravo, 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 bravo. Bravo. Hai Fabio. Ajde, ajde, još, još, još. Ajde. Šop! Da. Bravo. Ajde, ajde, poen. Ajde, Dario. Ne, od dole. Od dole ide, od dole ide. Tako, mekano, to je to. Bravo, Fabio.
Mekše, mekše. Brava. Bliže, bliže. Bravo, bravo Fabio. Ne napucava. Fabio. Dario, da te čujem, Dario. Ajde, ajde, ajde. Bravo, Dario! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo! Bravo!